Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Pripadnici SIPE provode veliku i opsežnu akciju kodnog naziva Skver, čija meta su uglavnom advokati i notari koji se između ostalog sumnjiče za nezakonito knjiženje imovine i nekretnina, organizovani kriminal, prevaru, utaju poreza, pranje novca i drugo. Na teritoriji Sarajeva i istočnog Sarajeva vrše se pretresi na više od 40 lokacija. Meta pretresa su advokatski i notarski uredi, a pretresene su i prostorije pojedinih sarajevskih općina, kao i privatna imovina i stanovi. Prema dostupnim informacijama, za sada je slobode lišeno nekoliko osoba, među kojima je Elvis Hodžić, općinski vijećnik u Novom Gradu i kadar stranke za Bosnu i Hercegovinu. Osim Hodžića, kao osumnjičeni se pominju i advokati Bojan Veselinović i Amir Ibrišimović, koji je pokušao da na sebe i svoje klijente prepiše imovinu općine Novo Sarajevo. U sklopu operativne akcije Skver, Državna agencija za istrage i zaštitu SIPA sprovodi pretrese poslovnih i stambenih objekata i pokretnih stvari, kao i privremeno oduzimanje dokumentacije na više od 40 lokacija. Akcija se sprovodi na području Sarajeva, istočnog Novog Sarajeva, Pala i istočnog Starog grada. Meta akcije su notari i advokati, a prema pisanju medija osumnjičeno je 7 osoba. Navedene aktivnosti preduzimaju se zbog postojanja osnova sumnje da je na području kantona Sarajevo i šire u vremenskom periodu od 2009. godine do danas organizovana grupa ljudi preduzimala nezakonite radnje radi sticanja protivpravne imovinske koristi, zloupotrebljavajući svoj položaj i krivotvoreći dokumentaciju na način da je falsifikovala vlasništvo nad zemljištem, prometovala većim brojem nekretnina kojima se na području kantona Sarajevo u skladu sa važećim zakonskim propisima nije moglo prometovati, čime su stekli veliku protivpravnu imovinsku korist. Navedene radnje članovi pomenute grupe realizovali su s pomoć nekoliko advokata i notara, na osnovu čega su vršeni upisi nad vlasništvom zemljišta i nekretnina drugim licima koja nisu stvarni vlasnici i takve preprodavali trećim licima. Između ostalog priveden je i Elvis Hodžić, općinski vijećnik u Novom Gradu, koji je član stranke za Bosnu i Hercegovinu, na čijem je čelu Semir Efendić, a pretresene su i određene prostorije općine Novi Grad. Pored Hodžića pali su i advokati Bojan Veselinović, koji zastupa Savu Marinkovića, osumnjičenog za ubistvo sarajevskih policajaca, te Amir Ibrišimović. Nezvanično Ibrišimović je pokušao na sebe ili klijente prepisati imovinu općine Novo Sarajevo. Kako se navodi, upravo je općinska administracija i prijavila advokata Ibrišimovića zbog pomenutih pokušaja kriminala. Do sada je blokirana i privremeno oduzeta veća količina novca. Političkih i stranačkih reakcija još uvijek nema, a Semir Efendić nije želio komentarisati hapšenje svog kadra.